Na internetu sam naišao na prigovor nekog kršćanina koji je rekao, pa iako tada samoubistvo još nije bilo u islamu zabranjeno, hoće reći, iako tada to nije još bilo od Allaha proglašeno haramom, kaže, ipak je to sve vrijeme odvratno zlo djelo, to je instinktivno zlo sa svakog aspekta. Eto, recimo, kao oduzimanje života nevinim, kao ubijanje djece. Ono zaista nije bilo islamski zabranjeno na početku objave Kur'ana. Da li to sad znači da bi bilo u redu reći da je Muhammed mogao ubijati nedužnu djecu na početku svoje misije samo zato što to tada još nije bilo proglašeno zabranjenim? Mi na ovu priču odgovaramo da ta analogija, to poređenje, nikako nije ispravno. Zapravo, ubijanje nedužnih, eto recimo ubijanje djece, pogotovo kako je spomenuto, predstavlja nanošenje ogromne štete drugome, dok se prilikom samoubistva šteti isključivo samom sebi. Ja kažem, ako neko ne poznaje i ne priznaje ovu ogromnu razliku, to jest razliku nanošenja štete sebi, odnosno na nanošenje štete drugima, i njeno dejstvo na veću zabranjenost ubijanja djece, nego li samoubistva, jer kažem, prilikom ubijanja djece ili nedužnih ljudi ubijaš, nanosiš štetu drugome, a pri samoubistvu ipak samo sebi. Ako neko ne razumije tu razliku, ja ću mu navesti činjenicu da je Allah opravdao čovjeka koji u stanju prave istinske prisile izgovori riječi širka ili kufra ili učini djelo širka ili kufra, ali da u istoj toj prisili Allah ne opravdava ako bi počinio blud, ako bi silovao ili ako bi ubio drugu osobu. Dakle, Allah prašta činjenje širka i kufra, govor širka i kufra pod prisilom, samo zato što je to kršenje njegovog, Allahovog prava, ali ne opravdava ubijanje ili silovanje druge osobe, napominjem, iako je to mnogo manji grijeh ispod nevjerstva širka kufra, zašto ne opravdava samo zato što je to zulum drugome. Dakle, pri ogromnoj prisili, pri prijetnji ubistvom, smiješ, ako ti srce smireno na imanu, smiješ, samo da bi otklonio tu opasnost gubljenja života od sebe, smiješ učiniti djelo ili izgovoriti riječi širka i kufra, a ne smiješ učiniti nešto što je mnogo manje od toga, to je ubistvo, silovanje ili činjenje bluda, jer time narušavaš čast ili pravo na život ili nešto slično, drugi osobe činiš štetu drugome. E sada, ako je ubistvo nedužne, nizašto krive djece, zaista veći grijeh, a jeste veći grijeh od samoubistva, pa sad ne znamo da među najvećim, najpoznatijim ashabima, među ashabima kojima od Allaha kasnije obećan džennet, bilo onih koji su prije islama i prije Allahove zabrane toga, ubijali svoju sopstvenu djecu. Dakle, to ogavno djelo, ogavnije i gore, lošije i fitretski gadnije od samoubistva, su prije njegove zabrane činili mnogi ljudi koji su, nakon pokajanja od toga, danas nama zvijezde vodile i najbolji, najviši uzor. Da li niko od nas zbog toga djela može i smije prigovoriti, smatrati ih grešnima? Dakle, onaj koji se raspravlja i koji se zgražava pri samom spomenu da je Allaho poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, na tren pomislio da se baci sa planine, svakako je, kažem to, jednovično legenda, ali da li dokazivanja, a to pomislio svakako prije zabrane od Allaha, zabrane toga djela, ta isti sve vrijeme olahko razumije i prihvata da su ashabi prije objave Kur'ana i zabrane toga ubijali svoju djecu, zakopavali svoju živu žensku djecu. Ne poželjeli pa odustali, već to činili. A samoubistvo je zlo, jer je Allah tako rekao, a nije instinktivno zlo. Na taj način da ako bi čovjek kao beba, tek rođeno dijete, od rođenja bi ostavljen na nekom pustom ostrvu i tu odrastao, tvrdim da nema načina na koji bi on saznao i otkrio da je to nemoralno, nedolično djelo, da je to zlo i grozno učiniti, uzeti sebi život. Kao dokaz ovu tvrdnju navešću primjer nekih istočnjaških kultura koje nimalo ne osuđuju, ne kritikuju samoubistvo. U nekim uslovima, u nekim momentima. Recimo, kada bi samuraji, ratnici japanski, bili poraženi od svojih neprijatelja, veoma često bi sami sebi oduzeli život prije nego da budu zarobljeni od strane neprijatelja. Ako bi neko rekao, dobro, to je u situaciji da on ne bi mučili, možda bi ga sami ubili, to je nagađanje, da li bi ga, ne bili ga. Ali eto kažem, nakon toga, u 16. 17. vijeku, kada japanski vojnik ne bi uspio izvršiti određeni njemu povjereni zadatak, važni zadatak, sam bi sebi oduzeo život kao iskup za to. Dakle, napominjem, ne iz očaja, već kao akt, kao jedno djelo posvećenosti,
kao vid samokažnjavanja zbog toga što nije uspio da odradi važan zadatak za svoju naciju, za svoju domovinu. I niko na to nije dodao sa prezirom, niti ga kritikovao zbog toga. Također u indijskoj kulturi prijašnjih vjekova žena se trebala ubiti nakon što njen muž umre, ako to ne bi učinila, bila bi prezrena. Ne samo da se na samoubistvo nije gledalo sa prezirom i kritikom, već bi se kritikovala i prezirala žena koja sebi ne bi oduzela život nakon što njen muž umre. I nakon toga, a posebno važno kao odgovor kršćanima koji bi možda slušali ili koji će možda slušati ove riječi, spomenut ću 6 zabilježenih biblijskih slučaja samoubistva. 6 zabilježenih biblijskih slučaja samoubistva, a da ni u jednom od ovih slučaja nije spomenuta zabrana ili kritika toga djela. Spomenut ću tih 6 mjesta. Samoubistvo Ahimeleha u knjizi o sudijama, 9. glava, 54. stih. Samoubistvo Samsona, knjiga o sudijama, 16. glava, 29. 31. stiha. Slučaj Saula i onoga koji mu je nosio oklop, prva knjiga Samuelova, 31. glava, 3. do 6. stiha. Samoubistvo Ahitopela, druga knjiga Samuelova, 17. glava, 23. stih. Samoubistvo Zimrija, prva knjiga Kraljeva, 16. glava, 18. stih. I samoubistvo Jude, Evanđelje po Mateju, 27. glava, 5. stih. Od ovoga će posebno izdvojiti, kako će mnogi reći, junačko samoubistvo Samsona, Samson i Dalila, čuli ste svi za tu legendu o Samsonu i Dalili, dugokosog judejskog heroja Samsona, njegovog Herkula, toga vremena koji je posjedao ogromnu snagu, a po legendi snaga mu se sva nalazila u kosi. Pa je Dalili otkrio gdje je njegova snaga, ona to prenijela neprijateljskim vojnicima koji su ga ošišali na taj način da učinili da ono ne moće. Oni su ga nakon toga ponižavali, šibali, tjerali da igra, da pleše pred njima, ponižavali ga na taj način, a on se Bogu obratio molitvom da mu povrati snagu, da ih uništi i onda je, kada je bilo, ako se ne varam po toj priči, 3000 ili nekoliko hiljada, posjetila se neke velike zabave u jedne ogromne kući, palati, dvorcu, on je stao između dva stuba i onda se oslonjen rukama na ta dva stuba, počeo odgurivati od njih, odnosno gurati ta dva stuba od sebe, dok nije prozvuklo da se oni polome, da se čitava palata sruši, da se sve pretvori u prah i pepeo i na taj način je nanoseći velike gubitke u ljudstvu neprijateljima, neprijateljskoj vojsci i sviti, svjesno otišao sam sebi život. Dakle, samoubistvo, poznato samoubistvo biblijskog junaka Samsona. Dakle, vjerujte mi, činjenica da Biblija nigdje kategorično i jasno nije osudila, upozorila, prst uperila ka samoubistvu, ka tom, kako kažu, ogavnom činu, činjenica da Biblija nikada nije ukorila to djelo, djelo samoubistva, upravo je razlog zašto se danas mnogi kršćanski autoriteti i crkveni velikodosljednici, kako oni kažu, odlučuju na dozvoljavanje eutanazije, odnosno skidanja oboljelog čovjeka sa aparata, narodski rečeno. Dakle, dozvoljavaju da se čovjeku koji je u teškom fizičkom stanju i u teškoj nekoj bolesti od koga se očekuje da će umreti, a on nikako da umre, da se takav čovjek skine sa aparata, odnosno da mu se zaustavi dotok hrane, infuzije, lijekova ili sastava koji ga održavaju u životu, da se na taj način potpomogne njegova smrt ili njegovo ubijanje, često njegovu saglasnost ili još prije u saglasnost njegove porodice. Dakle, jedan navodno nužan korak koji je vjerski, islamski, sasvim zabranjen, jer Allah može izvješiti koga on hoće kada on hoće, a mi ne smijemo uzimati tuđe živote na taj način nikako. Dakle, jedan gadan, loš postupak, zabranjen postupak sa svakog aspekta i svake strane, mnogim kršćanskim zajednicama se danas pokušava opravdati i dozvoljava se upravo izgovorom kršćanskih autoriteta koji to opravdavaju riječima da nigdje u Bibliji samoubistvo nije zabranjeno. Najveći dokaz onih koji kao odgovor njima tvrde da je Biblija zabranila samoubistvo jeste pozivanje na jedno od 10 Božih zapovesti, kako oni kažu 10 Božih zapovesti, u kojima stoji između ostalog i to da je zabranjeno ubiti, ne ubiji. Međutim, 10 je zabranjeno ubistvo, a nije jasno zabranjeno samo ubistvo, što nije baš isto. Međutim, oni kažu da se po tim podrazumijeva i to. Dakle, jedini spomen zabrane samoubistva, kritike, osude toga, možda jeste i možda stoji, implicira se i ukazuje se na njega, jedino u riječima ne ubiji, u smislu ne ubiji drugoga, a nema jasne zabrane samoubistva. Dakle, sve ovo što spomenuh, primjeri nekih istočnjačkih kultura, samuraja, Japanaca, Indijaca i ovo iz biblijske historije i do kršćanske religije,
sve ovo je dokaz da tvrdnja da je samoubistvo zlo u svakoj kulturi nije tačna. Jer samoubistvo je, ponavljam, od onih grijeha koje direktno ne štete drugima i nema načina da ljudi sami od sebe skontaju koliko je ono zlo i koliko je ono pogrešno. Zato je tu objava. Allah nam je to objasnjeno, rekao i to nam zabranio. Međutim, ovdje moramo uzeti u obzir da su učenjaci brigu i osamljivanje Allahov poslanika s.a.v. u doba pauze objave opisali tu njegovu brigu isključivo kao njegov strah i bojazan da se Allah na njega rasrdio. Dakle, oni učenjaci koji su spomenuli ovu priču o njegovom namiravanju da učini nešto od sebe, pogotovo također i oni koji to nikako nisu ni spomenuli, svi oni su i ovu brigu, osamljivanje njegovo u doba pauze objave isključivo opisali kao njegov strah, kao njegovu bojazan da se Allah na njega ne ljutio, da je objava prestala silaziti i da ga Allah napustio i omrznuo zbog neke njegove greške, zbog njegovog pogrešnog postupka ili pogrešne riječi. Dakle, vidimo da čak i ako bismo prihvatili vjerodostojnim, a ne možemo jer je to neispravno, je to legenda, to je daif, ali ako bismo ušte prihvatili dodatak da je Rasulullah, da je Allah poslanik sa svojim zaista pomislio da se baci sa vrha planine, i tada vidimo da to ne bi naštetilo karakteru Allahu poslanika sa svojim, već naprotiv pokazuje da on nije mogao da živi sa mišlju da je naljutio svog gospodara. Dakle, nigdje ne stoji da je on to pomislio i namjeravao učiniti zato što se razočarao, zato što nije mogao da se pomiri sa sudbinom, zato što je očajavao zbog gubitka nečega, iz razloga zbog koji ljudi najčešće pomišlja na samoubistvo, već da jednostavno nije mogao da živi sa mišlju da je naljutio svog gospodara. Zato neki učenjaci, kažem neki učenjaci smatraju da je sura Duha objavljena upravo tada i upravo zato da umiri Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. A u suri Duha Allah kaže: "Vaduha vel-lejli iza seđa, ma wada'aka rabbuka wa ma qala." Nije te gospodar tvoj napustio niti te omrznuo. Kulil ahiretu hajru leke minan ula. A ahiret je zaista za tebi bolje od prijašnjeg, odnosno od dunjaluka. A neki su tumačili kao ono što dolazi kasnije ahire, bolje od onoga što prethodi. Ono što će doći još na dunjaluku kasnije je bolje od ovoga što sada doživljavaš. Dakle, dokaz da se Allahu poslanik sa sredem zaista brinuo i strahovao, da ga je gospodar napustio i omrzao susret Kur'ana. Allah ga od toga tješi i kaže: "Kune se zorom i noći." Allah uzvišeni kaže: "Nije te tvoj gospodar ni napustio, niti te omrzno." A već smo objasnili da samoubistvo tada nije bilo poznato kao grijeh, niti ga Allah još oharamio tom objavom, a evo sada i da legenda, kažem samo legenda, o namjeri samoubistvu ne ponižava, ne degradira prirodu i lik Allahu poslanika s.a.v. jer to nije bilo iz očaja, nego samo iz njegove pobožnosti, njegovog straha i brige da je naljutio svog gospodara. A evo, ako se to zaista i desilo, ko je donosio te riječi Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam? Da li su to riječi božanske objave, ili je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam izmislio Kur'an, sastavio ga, neuzubillah, i obmanuo ljude u to, kako neki kažu, obmanuo ljude u to da vjeruju da je on zaista poslanik. Da je tako, da je on zaista napisao Kur'an i da je on autor njegov, zašto bi se autor nekih stihova poželio baciti sa vrha planine? To dokazuje da on nije autor Kur'ana, niti je plagijator, znači niti ga sam izmislio, niti je učinio plagijator, odnosno nije ga prepisao iz Biblije ili neke druge knjige, kako neki tvrde. Opet s druge strane da je bio opsjednut od džina, od šeitana, i zato pomišljao na tako nešto, on bi se bacio, ne bi ga Allah sačuvao. A eto, iako bi ga Allah sačuvao kao vid nekog iskušenja, ne bi uspio u svojoj misiji, ne bi upotpunio.